Zalagaću se da se naša omladina razvije pravilno u sport i nauku i uz visoke etičke principe i norme. Kao sportista, aktivno ću učestvovati u radu URS-a, pomagat ću, znači koliko god mogu, oko dešavanja u sportu, oko sporta i omladine u gradu. I želim da naglasim da je rukovodstvo Ujedinjenih regiona donelo odluku da jedan, pored ekonomije i poljoprivrede, prioritet bude školski sport.